Odnos građana prema planskoj dokumentaciji, odnosno prostornim i regulacionim planovima, se radikalno mijenja. U odnosu na nekada provođene javne rasprave o nacrtima izmjena regulacionog plana grada, na koje su dolazili rijetki, nedavno održana javna rasprava je pokazala da je interes građana, vlasnika zemljišta i objekata, investitora i građevinskih kompanija ogroman. Svi su željeli imati informaciju više o tome gdje se i šta se može graditi, i ono što je još važnije, svi su imali i neki prijedlog izmjeni. Regulacioni plan centar, kome vršimo izmjene i dopune, usvojen je u decembru 2013. godine i objavljen je u službenom glasniku 13/13. Razlozi za izmjene i dopune ovog plana su usaglašavanje sa prostornim planom grada Gračanice koji je donesen 2014. godine, zatim rješavanje mogućnost intervencija na postojećim objektima i parcelama, jer stalno dolazi do promjene vlasnika nekretnina unutar prostora obuhvata plana, a time i drugačijih zahtjeva za njihovo korištenje i građenje od onih predviđenih planskim aktom. Također, u proteklom vremenskom periodu od usvajanja plana, koji je duži od 5 godina, zahtjevana je nova analiza koja će dovesti svakako do nekih izmjena u postavkama plana. Procedura donošenja odluke o pristupanju izmjenama plana je urađena na gradskom vijeću. Javna rasprava o nacrtu regulacionog plana centar pokazala je da je interes za građenje veliki i da se brižljivo planira kako da se iskoristi svaki centimetar građevinskog zemljišta. Pokazala je i to da investitori žele da im se omogući veća spratnost objekata i jedan novi trend da se kupuju lokacije sa izgrađenim porodičnim kućama, parcele objedinjuju i na tim lokacijama grade veliki stambeno-poslovni objekti. Javna rasprava je pokazala i da veliki broj vlasnika objekata i zemljišta nije kvalitetno upoznat kako je u postojećem regulacionom planu tretirana njihova i okolne parcele. Shodno interesu za regulacionim planom u Gračanici će se nastaviti trend intenzivne gradnje i bit će to prilika da se na neki bolji način riješi niz prostornih problema, kao što su saobraćajnice, parkiranje, zaštita kulturno-historijskog nasljeđa i ambijentalne vrijednosti Gračaničke čaršije. Iako regulacioni plan ima i niz hrabrih izmjena, iako su zahtjevi vlasnika i investitora ogromni, čini se da će i novi regulacioni plan uspjeti odgovoriti svim zahtjevima i potrebama, ali ispoštovati sve ono na što je Gračanica stoljećima ponosna i zbog čega su je ljudi kao grad voljeli i vole.